tamo je prijavljena adresa, da označi početak meča. Upravo je to u ovom trenutku učinio. Dakle, gosti su krenuli sa centra, da vidimo postavku Zemuna. Da vidimo Đalović, evo lopte ponovo kod Tigrana Goranovića. Nije uspio prođe kroz dvojicu fudbalera Zemuna. Po desnoj strani pokušao da pođe Ristovski. Evo Ristovskog. Prilika, šta je sada promašio Stefan Dakić. Kakva sjajna akcija ekipe Zemuna. Petanović je novi aut. Stojanović. Kome dati loptu? Dakiću, Dakić, tu i Kiso. Nenad Kiso. I 1-0! Kakvo remek delo Nenada Kisa. Sve iznenadio. Nažalost, po ekipu Ušća i golmana Aleksandra Kneževića najviše. 1-0 za ekipu Zemuna. 37. minut je 0-1. Stevanović, evo lopta na levu stranu za Dakića. Dakić, dobra lopta u sredinu, ubačena. U poslednjem trenutku Janićijević interveniše. Kiso, da vidimo, glavom je šutirao Milošević, neprecizno, sa brojem 2 Sreten Atanasković. Dobar centar šut, evo prilike Puletić. Preko gola Slavković je izleteo u prazno. A imate sada priliku da vidite i najvatrenije navijače Zemuna, popularne Torunom Bojse. Milošević, evo lopta za Đurkovića, Đurković. Šutirao je Milošević iz nebaš lake pozicije, sa jeste 5 metara bilo, ali uklizuje tu Rašković za svaki slučaj. Milošević, ponovo Kiso, pokušavaju po levoj strani nešto da urade gosti. Evo lopte za Dakića, Dakić, Stojanović. Centar šut, glavom Milošević.